إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugova sahabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, mi smo prošle džume, prošle hutbe govorili kako i na koji način da čovjek u vremenu određenih fitni, bolesti, kada se pojavi određeni strah u društvu, u zajednici, kako i na koji način da postupa u duhu Kur'ana i sunneta Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem, kao što su to činile prijašnje generacije. Posebno smo spomenuli panike koja se dešava vezano za virus koji kola, da kažem, cijelim svijetom. I kako mediji sve to prenose i kako unose određeni strah u ljudska srca, gdje čovjek jednostavno boji se za sebe i za svoju porodicu. I mi smo kazali par stvari između tih stvari, kakav bi to način ophođenja čovjeka u tim momentima trebao biti prema gospodaru. Spomenuli smo i kazali ono što ćemo danas malo pojasniti na inicijativu neke braće da pojasnimo malo bolje i bliže hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje smo kazali da jednostavno sve je u rukama gospodara svih svjetova, odnosno da čuvanje jeste od gospodara svih svjetova i da je gospodar taj koji čuva svoga roba svake vrste zla. Spomenuli smo jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili jedan zanimljiv govor, konverzaciju između Abdullah ibn Abbasa radijallahu anhuma i Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, gdje poslanik daje instrukcije jednom dječaku, gdje mu je uputio nekoliko stvari, ne samo njemu, nego cijelom čovječanstvu do sudnjega dana, gdje ćemo dio hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam pojasniti bolje i ljepše kako bismo ga razumjeli, jer neki prošle sedmice su mi rekli da nisu razumjeli dio hadisa o kojem ćemo danas progovoriti. Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhuma, kaže: bio sam iza poslanika sallallahu alaihi wasallam na jahalici, gdje poslanik alaihi salatu wasalam je upitao Abdullah ibn Abbas: hoćeš li da te podučim riječima koje će ti biti od koristi? Koje će ti biti od koristi? Gdje Abdullah ibn Abbas kaže: Allahu poslaniče, svakako. I onda poslanik alaihi salatu wasalam kaže: čuvaj Allaha. Allah će te čuvati. Čuvaj Allaha, Allah će te čuvati. Kada moliš, moli samo Allaha. Kada tražiš nešto, traži samo od Allaha. Znači, kada moliš, moli samo Allaha. Kada tražiš nešto, traži samo od Allaha. Ako tražiš pomoć, traži samo pomoć od Allaha. Kada bi se cijeli ummet, odnosno cijelo čovječanstvo, okupili da ti donesu neku dobit, nešto dobro, ne mogu osim onoliko koliko je Allah propisao. Znači, bez dozvole gospodara, ništa se ne dešava. Sa druge strane, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu kaže: kada bi se okupilo čovječanstvo, cijelo dunjaluk, da ti nanese neku štetu, ne može ti nanijeti osim ukoliko to Allah dozvoli ili onoliko koliko Allah subhanahu wa ta'ala je odredio. Pera su podignuta, a listovi su osušeni.
što znači da je gospodar naredio peru da zapiše, a ono što je zapisano, to je osušeno. Šta zapravo vidimo u prvom dijelu hadisa poslanika, sallallahu alejhi ve selleme? Dvije jako bitne stvari. Za jednog čovjeka koje su i briga na dunjaluku, a gdje nam Allah daje garant da nemamo potrebe za brigom ukoliko budemo čuvali Allaha. Znači, imat ćemo Allaha za čuvara. Međutim, upit gdje prošle sedmice kažu kako to da mi čuvamo Allaha, onaj koji je stvorio nebesa i zemlje, onaj koji održava nebesa i zemlje, kako da mi sićušna stvorenja čuvamo Allaha? Šta je zapravo u hadisu čuvanje gospodara svih svjetova? Čuvati Allaha znači čuvati njegove granice. Čuvati njegove granice. Odazvati se gospodaru svih svjetova na sve ono što nas poziva. Bilo da nas poziva na dobro i da činimo dobro kroz imperativ, ili nas poziva da ostavimo sve ono što je zabranjeno. I da jednostavno budemo čuvari Allahovih granica na zemlji. To je čuvanje Allaha. Čuvati Allahove granice, čuvati Allahov din na zemlji. E onda kada budemo čuvali na takav način gospodara svih svjetova, njega imamo kao čuvara. I kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuvaj Allaha, imaćeš ga ispred sebe. Imaćeš ga ispred sebe. Kažu učenjaci, imati Allaha ispred sebe znači da Allah štiti svoga roba i da je uvijek Allahova pomoć i pobjeda pred njegovim robom. I da nema sumnje, da nema sumnje u to. Međutim, kod čuvanja, kada Allah čuva svoga roba, ovdje idemo u dva pravca koja su nam jako bitna. Prvi pravac jeste da čovjek bude počašćen od gospodara svih svjetova da Allah čuva njegovu vjeru. Čovjek koji istinski čuva Allahove granice, ovo je jako bitan moment, i koji se preda Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah nikada neće dozvoliti da čovjek zapadne u zabludu, da obožava Allaha na način kakav Allah nije zadovoljan, da bude od sljedbenika novotarije, da bude novotar ili da upućuje ljude na put s kojim uzvišeni gospodar nebesa i zemlje nije zadovoljan. Ovo je jako bitan moment, jer imamo ljudi koji obožavaju Allaha na način kakav Allah te barake otala nije zadovoljan. Ali čovjek koji istinski čuva Allahove granice, na način onako kako Allah traži od nas, onda Allah čuva našu vjeru. I nema mogućnosti takvom čovjeku, istinskom čuvaru sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, istinskom čuvaru Allahovih granica, da bude od onih koji su sljedbenici laži, da bude od sljedbenika novotarije i tako dalje i tako dalje. Pa je to jako bitan moment da čovjek, ono što je zapravo vjera, je čovjekov život na zemlji. Čovjekov opstanak i na zemlji i na ahiretu ovisi o vjeri. I onda kada čovjek je istinski čuvar Allahove tebarake o ta'ala vjere i sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, Allah učini da očuva njegovu vjeru. Da slijeđenje u vjeri i slijeđenje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem nema nikakvih primjesa koje mogu upropastiti čovjekov dunjaluk i ahiret. Ima mnoge ljude koje spominje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji čine seđdu Allahu, koji robuju navodno Allahu tebarake o ta'ala, a oni će biti od stanovnika vatre. Pa onaj koji čuva Allaha, Allah mu čuva vjeru. Da bude istinski njegov sljedbenik. Ne po hiru kakvom on hoće, nego po naredbi gospodara i onako kako Allah te bareke ve taala voli da njegov rob bude njegov rob u pravom smislu riječi. Znači, to je čuvanje vjere, što je jako bitan moment. Drugi moment jeste čuvanje našeg dunjaluka. Onaj koji čuva Allahove granice, Allah čuva njegov dunjaluk. I ovdje su bitna dva momenta. Prvo, što mi, kao pojedinci koji čuvamo Allahove granice, mi ćemo biti očuvani i sačuvani od gospodara i naš dunjaluk, naša porodica i metak. I drugo, što gospodar i za vrijeme našeg života i poslije našeg života, odnosno poslije naše smrti, kada budemo u kaburu, čuvaće naše potomke. Čuvaće naše potomke, čuvaće našu djecu, čuvaće naše unuke, kako stoji u predajama prvih generacija. Vidite koju brigu mi vodimo da bismo očuvali dunjaluk. Čitav napor ljudi ulažu, od kako bi rekli naši, od kako staše do svoje smrti,
preokupacija mu je kompletan dunjaluk. Samo dunjaluk, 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 da što više prigrabi i da što više očuva i ostavi svoju djecu. Međutim, kako je došlo u govoru gospodara svih svjetova, i mi ćemo im davati. I ljudi će se pitat, pa kako njima daju oni koji su nepokorni Allahu? Kako Allah daje objašnjenje da bi ih još više strovali u džehennemsku vatru. I kako bi bili iskušenje drugim ljudima i uništit će njihove potomke. Znači, robovanje dunjaluku, robovanje imetku i tako dalje. Međutim, i mi koji robujemo Allahu imamo dosta brige oko imetka, kako ga sačuvat, kako sačuvat djecu i tako dalje. Znači, sačuvat dunjaluk i sačuvat svoje potomke. I šta ostaviti svojim potomcima? Ovo je jako bitan moment, gdje ću navesti dvije ili tri predaje prijašnjih generacija kako im je Allah subhanahu wa ta'ala očuvao rodbinu, gdje jednostavno su im ostavili malo od dunjaluka, a bili si od onih koji su milioneri, koji su opremali i opremali borca na Allahom tebareke wa ta'ala putu. Za razliku od onih drugi, koji su bili prosijaci po medinskim i mekanskim sukacima. Pa onaj čovjek koji čuva Allaha, Allah očuva njega i njegov dunjaluk, očuva mu imetak, očuva mu porodicu. Očuva mu porodicu i nema sumnje u to, jer ima Allaha za pomagača. I vidimo da ovdje, kako gospodar je podučio poslanika Abdullah ibn Abbasa i kompletno čovječanstvo, kada bi se ljudi okupili, ono što imamo dunjaluk, kada bi se cijeli svijet okupio da nam nanese štetu našem dunjaluku, ne mogu uspjeti u tome, osim ako Allah dozvoli. I nema brige. Ali za koga nema brige? Kad čovjek stekne dunjaluk, Allah mu dadne dunjaluk i svoje srce osloni na Allaha subhane. I zna da uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže وَيَمْ سَسْكَ اللَّهُ بِدُرِّمْ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّهُ. A ako Allah stavi na neku kušnju, dadne neku nedaću, niko je ne može odagnati, odstraniti od čovjeka osim Allah. وَيُرِدْكَ بِحَيْرٍ فَلَا رَدَّ لِفَدْلِ. A ako Allah ti želi neko dobro, pa to dobro ti niko ne može uskratiti. U imetku i dunjaluku niti nam ko može povećati, niti uskratiti. Sve je bijedi Allah u rukama ili ruci gospodara svih svjetova. I nema sumnje u to. Znači, mi se brinemo i za djecu. Ko će nam čuvati djecu ukoliko preselimo? Pa šta će biti sa njima? Pa da li će lijepo raspolagati sa dunjalukom? Pa od onoga novca što smo im ostavili, da li će biti ko mi što smo bili pametni da oni to... Vidite u kojem pravcu su išle prve generacije. Vjerujte, nije i malo i mučnijih ljudi na zemlji nego u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Prije neki dan sam spomenuo jednog od ashaba sa jednim od naše braće koji su ovako sa imetkom, da kažem, i u poslovanju jako, jako uspješni. Gdje smo imali ashaba, radijallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf, koji je imao 1000 radnika u tom vremenu. 1000 radnika u tom vremenu. Gdje kaže, tako mi Allaha, uzimao sam od tog imetka samo onoliko koliko mi je potreban za jedan dan i noć. Drugo sam sve davao na Allahom te barake o tala putu. Nađite jednog čovjeka danas koji ima 1000 radnika u današnjem vremenu. Ja nisam čuo za takvog, bez obzira što djeluju na Allahovom putu. Kaže, imam 1000 radnika. Sve ono što zarade, znači sve dajem na Allahovom putu, osim za dan i noć, uzimam sebi za svoju porodicu. Vidite, Abdurrahman ibn Auf. I ashabi slični njemu. Međutim, oni se nisu brinuli da li će njihova djeca imati ili neće. Oni su im ostavili Allaha subhane. Gledaj kako je to došlo u riječima Omer ibn Abdulaziza. A on je unuk, zapravo praunuk Omera ibn Hataba, radi Allahu an. Znači, faktički djet mu je Omer, učenik poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kada se je primakla smrt Omera ibn Abdulaziza, došao je Amidžić Omeru, ovo bi volio da upamtimo, i da bude jedna mustra u podizanju naše djece. Divna dva primjera. Omer ibn Abdulaziza i njegove djece, i Hišama ibn Abdul Melika i njegove djece. Omer ibn Abdulaziz na samrtnoj posteli kaže, Amidžić, daj da vidimo kome da ostavimo ovu tvoju djecu. Kome da ih ostavimo na emanet? Imaš 11 sinova. 11 sinova ima Omer ibn Abdulaziz, maša Allah. Kaže, ja svoju djecu ostavljam Allahu na emanet. Ostavljam ih Allahu. Zaista su moja djeca ili, znači mogu biti u dvije skupine, ili oni koji obožavaju istinski Allaha, pa će im Allah dati ishodište, kako je došlo u ajetu gospodara svih svjetova gdje kaže "Metaqila ja'alahu makhraja", onaj koji se istinski boji Allaha, Allah mu daje ishodište iz svake situacije. Ili će biti od onih koji su nepokorni Allahu subhane, pa će upropastiti sebi svoj dunjaluk.
Ako su oni od sledbenika gospodara, istinski robovi, Allahu subhane, za njih ne brinem, jer će im Allah dati ishodište svake situacije. On je na samrtnoj posteli imao 17 dinara. Je pasto, 17 dinara. Kažu, 5 dinara su potrošili da bi kupio čefin, 2 dinara je potrošio da bi kupio mjesto gdje će se ukopat, to je 7, i ostalo je 10 dinara da podijele njegovi sinovi, 11 njegovih sinova. Sa druge strane imamo Hišam ibn Abdil Melika, koji je također imao 11 sinova. 11 sinova. Gdje se kaže da nakon što je preselio, ostavio je svojoj djeci, svih 11 sinova je dobilo po milion dirhema. Po milion dirhema. Ni manje ni više nego milion dirhema. A vidite, sinovi Omer ibn Abdul Aziza po 10 dinara. Kaže Abdurrahman ibn Qasim ibn Muhammad ibn Ebi Bekr i Siddiq. On potiče, ovaj Abdurrahman, iz loze Ebu Bekra. Da kažemo, dedu ili para dedo mu je bio Ebu Bekr radijallahu an. Kaže, svjedok sam jedne i druge situacije. Svjedok sam sinova Omer ibn Abdul Aziza i Hišama ibn Abdul Melika. I znao sam šta su ostavili iza sebe i jedan i drugi. Ali sam svjedok da jedan od sinova Omera ibn Abdul Aziza u mnogim pohodima do 1000 ljudi bi opremao na Allahovom tebareke ve taala putu. E, zamislite, 1000 ljudi sin Omer ibn Abdul Aziza oprema na Allahovom tebareke ve taala putu. Dok sam vidio sinove Hišam ibn Abdul Melika koji su bili prosijaci i tražili milostinju od ljudi. Šta je zapravo razlika između jednog i drugog? I šta je to što je očuvalo njihovu djecu i dunjaluk njihove djece? Bliskost sa uzvišenim gospodarom nebesa i zemlje. Samo bliskost sa gospodarom svih svjetova, ništa drugo. Mi smo prošle subote, kada smo imali druženje, govorili smo kako su prijašnje generacije udavale i ženile. Pa smo vidjeli nekoliko primjera iz prijašnjih generacija kako su sklapale brakove. Evo ovog Omer ibn Abdul Aziza kojeg spominjemo, koji je iz loze Omer radijallahu an. Kako je Omer radijallahu an oženio svoga sina? Da bi Omer ibn Abdul Aziz potekao iz kičme tih ljudi. Jednostavno, Omer jedne prilike dok je šetao Medinom, za one koji nisu bili sa nama u subotu na heftičnom dersu, kaže Omer radijallahu an, prolazi sa svojim pomagačem Eslemom, prolazi sa njim i da se odmore pored jedne ograde i kaže, čuje zanimljivu konverzaciju između majke i čerke. Jednostavno razgovaraju o trgovini, kako i na koji način da trguju. Ima li nešto mlijeka? I kaže majka svojoj čerke, kaže, daj, stavi malo više vode, neka ima kako bi prođa bila bolja, kako bismo više zaradili. A čerke kaže, pa majko, ovakva vrsta trgovine je zabranjena. Zabranio je Omer radijallahu an, zabranio je gospodar svih svjetova. Kaže majka, pa Omer niti nas čuje, niti nas vidi. A Omer čuje, subhanallah, tu konverzaciju, taj razgovor. Kaže, ako nas ne vidi Omer, vidi nas i ne čuje Omer, vidi nas Omerov i čuje Omerov i naš gospodar. Kaže Omer radijallahu an, kaže, Eslem je zabilježio u kuću, ako bude slobodna ova koja govori šta je žena ili djevojka, želio bi je za svoga sina Abdullaha koji nije oženjen. I Allah te barake o ta'ala dadne da bude ona u njihovoj kući. Isprosi je Omer radijallahu an za svoga sina. I Allah te barake o ta'ala dadne zbog njezine svjesnosti i bliskosti sa Allahom, da iz njene utrobe, a kičme Abdullaha, poteknu veliki borci na Allahom te barake u ta'ala put. Zbog čega? Zbog toga su bili bliski sa Allahom. Bili su svjesni Allaha. I Allah nije dao da njihovi potomci propadnu. Šta kaže Sa'id ibn Musayyib iz generacije tabeina, obraćajući se svojoj djeci? Kaže, zaista ću povećati Allahu subhanu wa ta'ala ibadet, kako bi Allah sačuvao vas i bio vam zaštitnik poslije moje smrti. I znate koji je kuranski ajet citirao? وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. I otac njihov je bio dobar čovjek. O kakvoj se zapravo priči radi? Mi znamo u suri Al-Kahf razgovor između, ili događaj koji su se dogovorili na relaciji između Musa'a i Hidra. Tri jako velike i zanimljive situacije. Jedna od njih jeste da kada su Musa i Hidr ušli u jedan grad ili jedno selo, a kako kažu mufesiri, ušli su u mjesto velikih zlikovaca,
ljudi koji su bili jako škrti. I Musa i Hidr kada su ušli u to mjesto, niko nije htio da ih primi i da ih ugosti. Međutim, Hidr vidi jedan zid koji se nagio, zid koji je bio oštećen. I on je taj zid popravio, ispravio, a Musa mu kaže, za to što si učinio, mogao si uzeti nagradu, odnosno ljudi su mogli da te plate. Onaj gdje mu otkriva Hidr zbog čega je ispravio taj zid, zbog čega ga je sanirao i šta se upravo krije iza toga zida. A radi se o dvojici jetima koji su izgubili oca. I otac njihov ostavio im je nešto imetka, zbog to imetka, upravo ispod tog zida. A Hidr alejhiselam je bio podučen od gospodara nebesa i zemlje da ima imetak te djece ispod tog zida. A pošto su bili velike škrtice u tom gradu, jako veliki zlikovci, da im ne bi se uzeo taj imetak, on ispravio taj zid, sanirao ga, da bi djeca, kako gospodar kaže, sutra kada budu odrasli, da uzmu imetak kojeg im je Allah te barek i otala očuvao. Šta Allah spominje tu? وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا Tim jetimima, njihov otac je bio dobar čovjek i zbog njegovog dobročinstva, njegove bliskosti sa Allahom, njegove bogobojaznosti, Allah te barake o ta'ala je poslao Hidra i Musa da poprave zid dok oni nestašu, budu veliki momci, da bi uzeli onaj imetak i kako bi ga očuvali od onih koji su veliki zlikovci, koji su velike škrtice unutar tog mjesta ili grada ili sela kako stoji u predajama prijašnjih generacija. Šta je zapravo poruka gospodara svih svjetova? Onaj koji se istinski boji Allaha subhanahu wa ta'ala, onaj koji ima bogobojaznosti u svom srcu, Allah neće dati da njegovi potomci nakon njegove smrti propadnu. Neće propasti. Jer kako kaže Omer ibn Abdul Aziz, upravo onaj koji je, ono što se dogodilo sa njim i sa njegovim sinovima, on kaže, čovjek kada preseli, Allah učini da čuva njegovu djecu i njegove unuke i njihov dunjaluk. Ukoliko su istinski čuvari Allaha i Allahovih granica. Pa je na nama, braćo moja, da se bojimo uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. Što budemo bliži Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah će učiniti da naša djeca budu bliža Allahu. Što budemo bliži Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah će biti veći i bolji čuvar za našu djecu od onih koji su udaljeniji od uzvišenog gospodara nebesa, od gospodara nebesa i zemlje. Zato je na nama da, ukoliko istinski brinemo o Allahu i zaista želimo nešto da ostavimo svojoj djeci poslije naše smrti, ostavimo im Allahu tebareke ve taala vjeru i nemojmo da brinemo o našoj djeci. Podučimo ih za vrijeme našeg života da budu istinski čuvari Allaha i Allahovih granica. I onda kad god da dođe melek smrti, ostavili im dinar, dirhem, 2, 5 ili 10, ili im ništa ne ostavili od dunjaluka, ostavili smo im Allaha, ostavili smo im vjeru, a zaista takvi nikada ne mogu biti gubitnici. Ali nemoj da budemo od onih koji će se udaliti od Allaha, robovati dunjaluku i ostaviti puno dunjaluka svojoj djeci. Da ne budemo na kušnju, u svom kaboru i na danu polaganja računa, a da naša djeca, uprkos milionima koje im ostavimo iza nas, ne budu prosijaci na nekim od sokaka u ovom ili drugom gradu. Zato njega uzvišenog molim da budemo istinski čuvari Allahovih granica, da budemo od istinskih promotera njegove riječi i riječi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Njega uzvišenog molim da nas pomogne na putu istine, da budemo ustrajni i da nas pomogne ukoliko bude barijera na tom putu, da ih prevaziđemo onako kao što su to činile prijašnje generacije. Njega uzvišenog molimo za lijep život na dunjaluku i ahiretu. Njega uzvišenog molim da sačuva nas i naše potomke. Njega uzvišenog molim da dadne nama, našim porodicama, vjernicima i vjernicama lijep završetak i da se vratimo njemu uzvišenom onog momenta kada mu budemo najbliži. I njega uzvišenog molim da nas sviju, sve nas proživi u društvu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhi mecmain, u društvu šehida dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.